Treći zakon u ovom našem nastavku jeste zakon kinetičke energije. Pa evo sad prelazimo na zakon kinetičke energije. A kinetička energija materijalne tačke definisana je sljedećim izrazom. Znači, u pitanju je polovina proizvoda mase i kvadrata brzine date tačke. Znači, kinetička energija materijalne tačke je ova veličina. Očigledno, je li tako, zavisi od brzine tačke i također predstavlja veličinu koja u mehanici karakteriše kretanje tačke. Veličina s kojom trebamo povezati je li kinetičku energiju u okviru ovog našeg zakona kinetičke energije, odnosno zakona o promjeni kinetičke energije, jeste rad sile. Znači, veličina koja karakteriše djelovanje sile je rad sile. Pa evo sad u nastavku definišemo šta je to rad sile. Pa slično kao što smo prethodni čas definisali impuls sile najprije preko onog elementarnog impulsa, tako ćemo i u ovom slučaju najprije definisati elementarni rad sile. Znači, ova oznaka je oznaka za elementarni rad sile. A taj elementarni rad sile u stvari nije ništa drugo nego rad sile na elementarnom pomjeranju materijalne tačke. Znači, rad sile na elementarnom pomjeranju materijalne tačke. Pa evo da se podsjetimo kako bi prikazali to naše elementarno pomjeranje. Dekartov koordinatni sistem, putanja naše materijalne tačke i dati položaj tačke M na putanji kojim možemo pridružiti odgovarajuću tangentu. Znači, tangenta na putanju tačke u datom položaju bio bi ovaj pravac, pri čemu u samom datom položaju tačke hajmo prikazati onaj vektor položaja R. A onda dati ovoj našoj tački to elementarno pomjeranje, pri čemu govorimo o onim beskonačno malim veličinama. Znači, u beskonačno malom trenutku delta t tačka izvrši malo pomjeranje. Ja ću sad ovako da prikažem to pomjeranje dr, tako da se vektor položaja tačke promijeni i predstavit ćemo ga ovim vektorom r1. Znači, tačka izvršila to beskonačno malo pomjeranje dr, pri čemu na ovu našu tačku dejstvuje sila F. Pa hajmo sad prikazati proizvoljnu silu. I vratiti se na definiciju šta je to rad ove naše sile F, prikazane ovim zelenim vektorom, na elementarnom pomjeranju materijalne tačke. Rad nije ništa drugo, znači elementarni rad, nego ovaj ovdje proizvod. Znači, kako množimo vektor sile sa vektorom pomjeranja? Obratite pažnju, u matematici je ovo koji proizvod?
za razliku od prethodnog koji je skalarno. Znači, naglasak je upravo na tom skalarnom proizvodu. Znači, elementarni rad sile na nekom pomjeranju jeste skalarni proizvod vektora sile i datog vektora elementarnog pomjeranja. Znači, skalarni proizvod dva vektora, pri čemu za naš Dekartov koordinatni sistem uzmimo da silu možemo prikazati preko njenih komponenata u pravcu osa x, y, z na način da to zapišemo ovako. Znači, projekcija sile u pravcu osa x množena jediničnim vektorom osa x koja daje datu komponentu sile i tako za ose y i z. A slično i ovaj naš vektor elementarnog pomjeranja tačke možemo prikazati preko njegovih komponenata u pravcu ove tri koordinatne ose. Znači dx, dy, dz i odgovarajući jedinični vektori. Pošto nismo ovdje napisali da i to navedemo šta nam je delta r, dr u stvari, mada znamo da je to znači elementarno pomjeranje ili vektor elementarnog pomjeranja naše tačke. Dobro, pa se vraćamo na ovaj ovdje izraz za skalarni proizvod dva vektora. Znači, množimo ova dva vektora skalarno i šta nam u stvari figuriše u tom proizvodu? Pa upravo, je li tako, odgovarajuće komponente, odnosno komponente koje stoje uz odgovarajuće jedinične vektore koordinatnih osa. Jer znamo da su skalarni proizvodi, je li tako, međusobno različitih jediničnih vektora jednaki nuli. I skalarno sa j je nula, i skalarno sa k je nula, budući da su uglovi od 90 stepeni, a kosinus od 90 je nula. A kosinus nam konačno definiše, odnosno figuriše u intenzitetu ovoga našeg skalarnog proizvoda. Dobro, hajmo ih onda zapisati. Znači, projekcija sile puta projekcija vektora pomjeranja. I naš skalarni proizvod, ova dva vektora, svede se na ovaj ovdje izraz. Još uvijek se znači u elementarnom radu, a da bi mi sad izračunali koliko je konačno pomjeranje naše tačke od ovog nekog početnog položaja, koji može biti označen sa m0, pa do nekog položaja m1, šta u stvari treba da uradimo? Da elementarni rad integralimo od jedne do druge tačke, tako da je rad sile na konačnom pomjeranju, pa evo i da zabilježimo da obično ovako označavamo taj rad sile na konačnom pomjeranju, i da navidimo od položaja m0 do položaja m1. Znači, taj je naš rad sile na konačnom pomjeranju ili konačni rad je integral elementarnog rada od jednog do drugog položaja. Ili, evo da ubacimo ovaj proizvod kojeg smo prethodno naveli. I da naznačimo da ova naša početna i konačna tačka imaju neke, jel tako, konkretne koordinate. X0, Y0, Z0, odnosno X1, Y1, Z1. Šta bi to u stvari značilo stanovišta traženja, odnosno integraljenja ovog izraza kojeg imamo ovako navedenog? Pa značilo bi u stvari da sila koja nam figuriše u ovom izrazu, je li tako, za rad, da bi mogli da napravimo ovaj integral, mora biti ili konstantna ili zavisiti upravo od položaja tačke. Znači, ukoliko je sila funkcija vremena ili funkcija brzine,
onda bi u stvari bilo neophodno raspolagati i zakonom kretanja tačke po datoj putanji kako bi mogli izintegraliti takav izraz. Ali vidjet ćete u zadacima koji se budemo bavili, znači ovoj našoj, da kažemo, tehničkoj praksi, najčešće ćemo i upravo imati takav slučaj da nam je sila bilo konstantne vrijednosti, bilo da je upravo funkcija položaja, to ćemo imati u nastavku sad ovog izlaganja definicije rada. Dobro, znači rad sile na konačnom pomjeranju, evo čemu jednak. Vratimo se sad još malo ovom našem elementarnom radu da bi definisali sam skalarni proizvod. Čemu je ono jednak intenzitet skalarnog proizvoda dva vektora? Pa ništa drugo, je li tako, nego intenzitet prvog vektora puta intenzitet drugog vektora puta kosinus ugla između data dva vektora. Pri čemu? Hajmo se podsjetiti, a ovo smo koristili u kinematici tačke kad smo definisali, jel tako, kretanje tačke u prirodnim koordinatama, pa rekli da elementarno pomjeranje tačke ima pravac jediničnog vektora tangente. Jedinični vektor, znači tangente na putanju tačke. Tako da je u stvari intenzitet ovog našeg vektora elementarnog pomjeranja upravo jednak elementarnoj dužini luka krive po kojoj se naša tačka kreće. Znači intenzitet vektora dr nije ništa drugo nego dužina luka dijela putanje, pri čemu pravac vektora odgovara, je li, ovom našem jediničnom vektoru. Pa to nekako da i ovdje simbolično ubacimo, znači ovo elementarno pomjeranje odgovara i dužini luka ds. Tako da u ovom slučaju možemo zapisati intenzitet skalarnog proizvoda i kao sila puta elementarna dužina luka puta kosinus ugla, samo umjesto vektora položaja možemo, jel tako, staviti ovaj jedinični vektor tangente, budući da elementarno pomjeranje ima pravac jediničnog vektora tangente. A ovaj ugao, hajmo i na našoj skici da učimo, pa da primijetimo da ga možemo označiti kao ugao, recimo neka to bude ugao između dr-a, odnosno tangente i sile f, neka to bude ugao alfa. Tako da se sam izraz, jel tako, sad može zapisati kao f puta. A sad ću ja najprije ubaciti ovaj kosinus ugla, jel, to je ugao alfa kako smo ga zabilježili, f puta kosinus alfa, pa onda staviti puta ds. Namjerno, da bi vi sad uočili da je ovaj proizvod u stvari šta? F kosinus alfa. Skica. Šta bi bilo f kosinus alfa? Projekcija sile na pravac tangente, odnosno na pravac pomjeranja naše materijalne tačke, jel pravac tangente određuje pravac pomjeranja. Pa hajmo da prikažemo, jel, tu projekciju. I možemo u indeksu staviti, jel tako, ft kao projekcija sile na pravac tangente. Tako da, konačno, elementarni rad možemo zapisati i proizvodom projekcije sile na pravac pomjeranja i ovog elementarnog praktičnog pomjeranja naše materijalne tačke, a ukupni rad će onda biti integral elementarnog rada, odnosno integral od fds kosinus, kako rekao smo, ugla između
vektora sile i jediničnog vektora tangente ili ft puta ds, kao što smo pokazali čemu nam je u stvari jednaka ovaj proizvod sila puta kosinus datog ugla, pri čemu naravno opet integralimo da bi izračunali rad na konačnom pomjeranju između neka dva konačna položaja, početnog i konačnog. Evo, znači, definicije rada sile na konačnom pomjerenju, kao što smo ovdje naveli, rad sile na nekom konačnom pomjerenju. Znači, polazimo od elementarnog rada, definišemo elementarni rad kao skalarni proizvod ova dva vektora, a rad sile na konačnom pomjerenju onda definišemo integralom elementarnog rada od početnog do konačnog položaja. Važno je ovo što smo učili, da u stvari rad ne vrši ukupna sila, nego rad vrši samo komponenta sile u pravcu pomjeranja tačke. Znači, samo komponenta sile u pravcu pomjeranja tačke. I to će sad biti još više uočljivo kad prokomentarišemo rad sile konstantnog intenziteta na nekom pomjeranju u. Pa hajmo to da vidimo. Znači, imamo ovako. Neka je naša sila F. Sila konstantnog intenziteta i pravca. Koja dejstvuje na neku našu materijalnu tačku M. Pri čemu je konačno pomjeranje te naše materijalne tačke, recimo, dato ovim vektorom u od početnog do konačnog položaja, a evo samu materijalnu tačku prikažimo u nekom proizvoljnom položaju između ove dvije konačne, jel, između ova dva konačna položaja, pri čemu je sam vektor sile pod nekim uglom alfa u odnosu na vektor pomjeranja u. Rad na ovom konačnom pomjeranju je skalarni proizvod ova dva vektora, vektora sile koja je konstantnog intenziteta i pravca i vektora pomjeranja u, pri čemu ovaj skalarni proizvod, kao malo prije što smo rekli, nije ništa drugo po intenzitetu nego intenzitet sile puta veličina pomjeranja, bukvalno dužina, je li tako, ovog našeg vektora u i puta kosinus ugla između vektora pomjeranja i fu puta u, gdje je fu projekcija sile na pravac pomjeranja, znači f kosinus alfa. Možemo govoriti i o ukupnom radu ili radu rezultujuće sile koja dejstvuje na našu materijalnu tačku. Pa ako uzmemo da je rezultujuća sila vektorski zbir datog sistema sila koje dejstvuje na našu materijalnu tačku, onda je rad rezultujuće sile na nekom konačnom pomjeranju u skalarni proizvod datog rezultujućeg vektora i vektora pomjeranja, odnosno proizvod ove naše vektorske sume sistema sila, a sam taj, jesam rekla vektorski proizvod, mislila sam na skalarni, ali proizvod, dati proizvod možemo zapisati ovim pojedinačnim umnošcima sila i pomjeranja. Tako da u stvari dobijemo da je ukupni rad nekog sistema sila koji dejstvuje na našu materijalnu tačku ništa drugo nego suma radova ili pojedinačnih radova, radova pojedinačnih sila koje dejstvuju na datu materijalnu tačku. Pa to možemo zapisati na ovaj način.
Znači, ukupni rad rezultujuće sile je u stvari jednak sumi radova komponentnih sila koje čine naš sistem sila koji dejstvuje na tačku. Dobro. Evo i ovdje vidimo da intenzitet skalarnog proizvoda zavisi od ugla, tačnije kosinusa ugla kojeg međusobno zaklapaju vektor sile i vektor pomjeranja. Pa upravo zbog tog kosinusa koji može biti i pozitivan i negativan i rad kao skalarna veličina također može biti i pozitivan i negativan. Znači, očito je da je rad kao skalarni proizvod dva vektora skalarna veličina. Skalarni proizvod je skalar, znači, za razliku od momenta sile kao vektorskog proizvoda sile i pomjeranja, odnosno pomjeranja i sile, koji je vektorska veličina. Upravo to možemo prokomentarisati sa ovih nekoliko sljedećih primjera. Recimo, neka se naša materijalna tačka M pomjera pod djelovanjem sile F za neku veličinu pomjeranja u prikazanu na ovaj način. Pri čemu je očigledno ugao između vektora sile koja je dejstvuje na tačku i vektora pomjeranja u ovom prvom slučaju kakav? Oštar, je li tako, ugao i kosinus ovog ugla bit će pozitivan. Znači, rad naše sile F na datom pomjeranju U bit će sila puta pomjeranje puta kosinus ugla alfa. Očigledno je li tako da je ovaj kosinus ugla alfa za ovaj oštri ugao pozitivna veličina, pa možemo reći da je u ovom slučaju rad pozitivne vrijednosti. Odnosno, projekcija naše sile na pravac pomjeranja je takva da projekcija sile upravo ima smjer koji odgovara smjeru pomjeranja tačke. Obratite pažnju na plavi vektor, odnosno plavu ovu našu projekciju sile i pravac pomjeranja materijalne tačke. Znači, kad god je projekcija sile koja dejstvuje na materijalnu tačku u smjeru pomjeranja tačke, rad je pozitivan. Rad te sile je pozitivan. Evo odmah primjera koji pokazuje suprotno. Pogledajte sad ovo. Neka pomjeranje bude isto, u desnu stranu znači, ali neka na ovu našu materijalnu tačku dejstvuje vektor sile ovakav, tako da je ugao između sile i ovog vektora pomjeranja tupi ugao. U ovom slučaju rad će biti i u ovom slučaju po definiciji, je li tako, veličina sile puta veličina pomjeranja puta kosinus ugla između sile i pomjeranja. Ali kakav je sad kosinus po predznaku? Očigledno negativan. Pa je ovaj rad, je li tako, s negativnim predznakom, odnosno zapisat ćemo to na ovaj način. A kakva nam je projekcija sile na pravac pomjeranja? Znači, ovaj ovdje vektor predstavlja projekciju sile i kad je u stvari rad sile negativan. Pogledajte razlike. Znači, kad god je projekcija sile na pravac pomjeranja suprotnog smjera u odnosu na smjer pomjeranja tačke, taj rad je negativan. Kad projekcija sile ima smjer u smjeru pomjeranja naše tačke, rad je pozitivan. Znači, odmah možete to da učite i kad budete rješavali zadatke, da li projekcija sile koja dejstvuje na tačku ima smjer koji odgovara smjeru pomjeranja tačke ili je projekcija sile na pravac pomjeranja suprotna od smjera pomjeranja tačke. Što određuje predznak rada. I još jedna sličica da pridodamo ovome, da bi uočili sljedeće. Šta ako je sila koja dejstvuje na tačku okomita na pravac pomjeranja? U ovom slučaju, hajmo opet od naše definicije poći. Skalarni proizvod vektora sile i vektora pomjeranja. Znači, sila puta pomjeranje puta kosinus ugla od
90 stepeni, a kosinus ugla u 90 je 0, tako da ova sila očigledno, jel tako, ne vrši rad. Ako bi tražili projekciju sile na pravac pomjeranja, šta bi dobili? Jel tako da praktično ova sila ima projekciju na pravac pomjeranja koja je jednaka u stvari nuli. Znači, ukoliko je sila okomita na pravac pomjeranja tačke, takva sila ne vrši rad pri datom pomjeranju. I ovo ćemo direktno, znači, primjenjivati kad je u pitanju, recimo, normalna komponenta reakcije veze. Da li normalna komponenta reakcije veze pri pomjeranju tačke vrši rad? Ne vrši, jer je ta normalna komponenta uvijek okomita na tangentu, a tačka se pomjera u pravcu tangente. Znači, imajte to na umu. Uvijek je pravac tangente taj pravac u kojim se tačka pomjera. Onda normala će uvijek biti okomita, ali tako, na tangentu, i sve sile koje imaju pravac normale u stvari ne vrše rad. Evo ovih nekoliko, da kažemo, sličica koje su zgodne, ali tako, da ih zapamtite kad budete rješavali zadatke. Uvijek je dilema da li je rad pozitivan ili je negativan. A u principu tako jednostavno, samo da upratite, znači, projekciju sile na pravac pomjeranja i da u zavisnosti od smjera te projekcije u poređenju sa smjerom pomjeranja tačke procijenite da li je predznak plus ili je predznak minus kad je u pitanju, znači, sam dati rad. I evo, u Descartovom koordinatnom sistemu predstavili smo neku proizvoljnu putanju naše tačke i na putanji početnu i konačnu poziciju tačke, a samu materijalnu tačku hajmo prikazati u onom proizvoljnom položaju na putanji. Znači, tačka u proizvoljnom položaju na putanji i na tačku dejstvuje sila teže G. Pri čemu zgodno nam je da uočimo da su koordinate ove naše dvije tačke po vertikali Z1 i Z0 takve da je razlika koordinata Z0 i Z1 ova ovdje, da kažemo, dužina ili visina h. I možemo napisati da će rad sile teže G pri pomjeranju ove naše materijalne tačke, a u skladu sa onom definicijom koju smo imali, znači, skalarnog proizvoda vektora sile i vektora pomjeranja, znači, rad biti određen sljedećim integralom. Gdje smo velikim slovima x, y, z označili projekcije naše sile na koordinatne ose. Dx, dy, dz predstavljaju projekcije onog vektora elementarnog pomjeranja također na koordinatne ose. A naša sila g ima projekciju na pravac ose z kakvu? Znači, projekcija sile g na pravac ose z je ništa drugo nego minus g, dok je projekcija sile g na x i y osu, jel tako, očigledno jednaka nuli.
I upravo s ovom projekcijom naše sile G na pravac OCZ vratimo se u gornji izraz. Znači, ova komponenta otpada, ova također, XY komponentu nemamo, imamo samo Z komponentu, odnosno, jel tako, imamo promjenu, odnosno djelovanje sile G na promjeni ove Z koordinate naše tačke M. Pa će ovo biti integral od minus G dz, pri čemu kako nam se mijenja koordinata Z od početnog do konačnog položaja naše tačke. Znači ovdje je x1, y1, z1, pri čemu imamo samo promjenu koordinate Z, evo tako, od z0 do z1. Ovaj integral u svom rješenju je ništa drugo, je li tako, sila G, sila teže je konstantna, sila ide ispred integrala, integral imamo dz. Rješenje je z u granicama od z0 do z1, odnosno minus g što množi razlika, je li tako, ove naše dvije granice, z1 manje z0. Pa sad ako pogledamo skicu, očigledno da nam je veličina koordinate z0 veća od veličine koordinate z1, pa možemo promijeniti, jel tako, ovaj redoslijed oduzimanja u zagradi, tako da minus izbacimo ispred zagrade i napišemo u stvari ovo, g što množi z0 manje z1. A kolika nam je razlika u stvari te dvije koordinate, ako opet pogledamo skicu, ništa drugo nego ova visina h. Evo ga, znači g puta h je rad sile teže na pomjeranju naše materijalne tačke od početnog položaja M0 do nekog konačnog položaja M1. Od čega zavisi rad sile teže? Od same veličine sile i od, kako bi ovo nazvali, ovo H. Praktično, rastojanja po pravcu visine između ravnina povučenih kroz početni i konačni položaj. Znači, normalnog rastojanja između ravnina u kojim se nalaze početni i konačni položaj naše materijalne tačke. Ili H nije ništa drugo nego promjena te naše koordinate Z u pravcu djelovanja težine. Znači, težina djeluje po pravcu ose Z. Ni po X-u, ni po Y-u, nego samo je tako po vertikali Z. Promjena koordinate tačke po vertikalnom pravcu je u stvari veličina od koje zavisi rad sile teže. Kakav bi rad dobili da smo imali obrnuti smjer kretanja? Jel tako? U ovom slučaju pogledajte, smjer kretanja je bio prema dole. Jel tako? Hajmo sad uzeti da nam se tačka pomjera prema gore. Znači, isti slučaj putanje, samo neka dole bude početni, a gore konačni položaj. I evo ovako da naznačimo taj smjer pomjeranja tačke. Pri čemu ćemo sad imati da je ovo z0, ovo je koordinata z1 i u ovom slučaju imamo razliku koordinata da je ista veličina h. Ali rad težine će biti i u ovom slučaju je li integral od negativne projekcije sile, znači vratimo se na ovu definiciju, z projekcija je minus g puta promjena same koordinate tačke u granicama od m0 do m1, znači minus g puta z, što nam daje? Daje sad, ako pogledamo skicu, koordinata z1, je li tako, u svom iznosu veća od koordinate z0. Ta razlika nam je pozitivna razlika h. I imamo da je rad sile teže u ovom slučaju minus g puta h. Znači, u prvom slučaju rad je pozitivan, u drugom slučaju rad je negativan. I obratimo pažnju. Težina g, kako se pomjera materijalna tačka, a materijalna tačka M nije ništa drugo nego h
hvatište ove naše težine G. Znači, hvatište sile ide prema dole, je li tako? Odnosno, hvatište sile u ovom slučaju se pomira prema gore, od M0 do M1. Sila dejstvuje u suprotnom smjeru. Sjetite se prethodni skica. Projekcija sile na pravac pomjeranja. Projekcija sile na pravac pomjeranja suprotna i rad je negativan, je li tako? U ovom slučaju, projekcija sile na pravac pomjeranja koji je od ozgo prema dole je bila pozitivna. Poklapa se projekcija sile na pravac pomjeranja i rad je bio pozitivan. Znači, kad je u pitanju težina, odnosno sila teže, ukoliko je u pitanju slobodna tačka, ali ako se tačka kreće po vezi, to je u principu težina, kad god je tako pomjeranje hvatište težine od ozgo prema dole, rad je pozitivan. Kad je pomjeranje hvatišta težine, znači naše materijalne tačke, od ozdo prema gore, rad je negativan po predznaku. Što se vidi tako iz ovog ovdje prikaza? Poklapaju se smjerovi pomjeranja i ovdje su suprotni. Ajmo se još vratiti jednom na ovu konstataciju čega zavisi rad sile. Od same sile i te, da kažemo, normalnog rastojanja između horizontalnih ravnina koje prolazi kroz početni i konačni položaj. Rad sile teže ne zavisi... Ajde, to ovako navedemo. Ne zavisi od oblika putanje, niti od dužine putanje. Znači, rad sile teže i težine ne zavisi od oblika putanje kao ni od dužine putanje. Znači, isključivo zavisi od tog, od te veličine h normalnog rastojanja, a generalno sile čiji rad ne zavisi niti od oblika putanje, niti od dužine putanje, nazivaju se konzervativne sile. Znači, G je konzervativna sila. Rad joj ne zavisi ni od oblika putanje, ni od dužine putanje. Kako bi to mogli interpretirati? Pogledajmo, znači, u ovom ovom slučaju. Neka imamo pomjeranje naše tačke od položaja A do položaja B po nekoj strmoj ravni, pri čemu je ugao strme ravni alfa. I evo naše materijalne tačke M na ovoj strmoj ravni, pri čemu na tačku dejstvuje težina G. Evo, sad sam tačku nacrtala na vezi, jel, tačka pritišće ovu vezu i u ovom slučaju govorimo o težini. Ajmo naznačiti i da je rastojanje ove naše dvije ravnine upravo po visini određeno ovom veličinom h. I sada pokažemo da će rad težine na datom pomjeranju naše tačke M od položaja A do položaja B biti isti za skicu koju smo prikazali, kao i recimo za slučaj da je ugao alfa značajno manji u odnosu na ovaj kojeg smo već skicirali. Pa, s obzirom da se uglovi razlikuju, hajmo ovdje navesti da nam je ovo ugao beta. Znači, i u ovom slučaju naša materijalna tačka M se kreće pod djelovanjem težine G, pri čemu ova težina vrši potpuno isti rad g puta h i u prvom i u drugom slučaju. Kao i u slučaju da je, recimo, putanja od tačke A do tačke B ne više pravolinijska, nego neka proizvoljna krivolinijska putanja. Evo, pogledajmo i ovaj slučaj. Materijalna tačka, težina g,
I opet je li razlika, ta normalna razlika između ravnina povučenih kroz početni i konačni položaj je veličine h. U svim ovim slučajevima rad težine g je, pogledajte, g puta h. Znači, rad ne zavisi niti od dužine putanje, niti od oblika putanje, isključivo od ove praktično, jel tako, visinske razlike početnog i konačnog položaja. Dobro, znači, zgodno da zapamtite, jel tako, i ovu skicu kad budete rješavali zadatke. I hajmo, znači, definisali smo kad je u pitanju rad sile teže. Pokazali smo, jel tako, od čega zavisi. Hajmo kao još jednu silu koja spada u kategoriju konzervativnih sila, kao primjer navesti silu opruzi. Znači, rad sile u opruzi. Koju možemo zvati i elastična sila, sila uspostavljanja. Restituciona sila, znači sve su to nazivi za jednu te istu praktičnu veličinu, a to je sila u opruzi. I evo kako ćemo to najprije skicom prikazati. Znači, uzet ćemo da je ta naša materijalna tačka, pa hajmo i predstaviti ovom ovdje nekim tijelom, nekom ciglicom na horizontalnoj podlozi, vezana oprugom. Opruga ima krutost C, pa ćemo ovdje navesti C je krutost opruge. To je konstanta. Pri čemu, neka smo upravo u ovom položaju uzeli da je ova naša opruga nenapregnuta. Znači, ovaj ovdje položaj, pa hajmo upravo u tom položaju u kojem opruga nije napregnuta postaviti koordinatnu osu x u pravcu koje će ova naša materijalna tačka vršiti kretanje. Znači, ovo bi bio položaj nenapregnute opruge. Položaj nenapregnut ili položaj u kojem opruga nije napregnuta ili položaj u kojem opruga ima svoju slobodnu dužinu. Znači, opruga ima neku svoju slobodnu dužinu, recimo L0 nije napregnuta u ovom položaju. Hajmo sad uzeti da tu našu materijalnu tačku izvedemo iz ovog ovdje ravnotežnog položaja na način da ćemo oprugu ipak istegnuti, znači deformisati za neku veličinu x0. Znači, ovo je ovdje položaj u kojem nam je opruga sad malo istegnuta tako da se njena dužina povećala za ovih x0 u odnosu na nenapregnutu dužinu. Ovo je u principu već deformacija, jel tako, opruge. Veličina za koju smo ovu našu oprugu istegli. I neka upravo ovaj položaj u kojem nam je opruga istegnuta bude naš početni položaj, M0. Znači, položaj u kojem je naša materijalna tačka u početku. A kao konačni položaj M1, hajmo prikazati ovaj ovdje položaj u kojem je deformacija opruge s obzirom na osu x, kako smo prikazali, upravo veličine x. Znači, trenutni položaj materijalne tačke određen koordinatom x određuje i veličinu za koju smo praktično deformisali ovu našu oprugu. Ako je ovo bila ta slobodna dužina opruge L0, ovo će biti ukupna trenutna dužina opruge koja je zbir i slobodne dužine i deformacije opruge. Pa možemo ovdje navesti da je ovo trenutna dužina opruge koja je zbir iz one slobodne dužine i deformacije opruge. I sad ćemo ovdje navesti da x0 predstavlja u stvari šta?
Ako M0 shvatimo kao početni položaj naše materijalne tačke, onda je X0 deformacija opruge u početnom položaju. Znači, to je veličina za koju je opruga deformisana i stegnuta u početnom položaju. Znači, deformacija opruge u početnom položaju naše materijalne tačke. Pa ćemo zagrad napisati da je to položaj M0. Znači, početnom položaju materijalne tačke odgovara neka početna deformacija opruge i mi smo ju označili sa X0. A X će onda biti isto ovo, ali ne u početnom, nego u konačnom položaju. Znači, deformacija opruge u konačnom položaju materijalne tačke i taj naš konačni položaj je ovaj M1. A sama sila u opruzi, ajmo sad da uvedemo i silu. Pogledajmo sad šta smo radili. Iz ovog stanja u kojem je opruga bila nenapregnuta, znači imala ovu slobodnu dužinu, svoju prirodnu dužinu, mi smo materijalnu tačku tako izveli na način da smo oprugu definisali konačno za x0, odnosno za veličinu x. I šta se dešava? Opruga je napregnuta, jel tako, nema više slobodnu dužinu. I kako dejstvuje sila u opruzi? Dejstvuje u pravcu, jel tako, pomjeranja tačke. Samo sad vas pitam za smjer. U kom smjeru dejstvuje sila u opruzi? Uvijek dejstvuje tako da tu našu materijalnu tačku nastoji vratiti u ovo nenapregnuto, jel tako, stanje. Znači, sila u opruzi uvijek dejstvuje u smjeru da oprugu vraća u njeno nenapregnuto stanje. I evo, znači, ovo je ta naša sila u opruzi. Opruga je deformisana na način da je istegnuta i sila hoće da oprugu vrati u ono nenapregnuto stanje. Šta da smo crtali oprugu koja je sabijena, da smo je sabijali, ta bi sila opet nastojala, jel tako, da oprugu vrati, ja sa oprugu bi materijalnu tačku, u to nenapregnuto stanje. Sama sila u opruzi je veličine koja je jednaka proizvodu krutosti, znači konstantne krutosti i deformacije naše opruge. Znači, za krutu smo već napisali, a ovo x je u opštem slučaju deformacija opruge u smislu izduženja ili skraćenja opruge, zavisno da li govorimo o toj plus ili minus ili deformaciji. Mi smo crtali izduženje, ravnopravno smo mogli i skraćenje, znači negativnu deformaciju uzeti. A rad sile u opruzi pri pomjeranju naše materijalne tačke M, od položaja M0 do položaja M1. Znači, mi sad računamo rad ove sile na pomjeranju tačke, materijalne tačke, jer sila dejstvuje na materijalnu, jel tako, tačku. Znači, pratimo pomjeranje tačke od početnog do konačnog položaja, pa će rad sile u opruzi biti sila, odnosno integral od projekcije sile na pravac pomjeranja i puta, jel tako, dx. Projekcija sile na pravac pomjeranja puta elementarno pomjeranje u pravcu ose x. Pri čemu, i da kažemo da su granice integrala od m0 do m1, pri čemu je kakva projekcija naše sile, mislim na predznak, u odnosu na smjer pomjeranja materijalne tačke? Očigledno negativna. Znači, minus fc puta dx, a naša sila je, šta smo rekli, c puta x, to je veličina sile, i to množimo sa elementarnim pomjeranjem dx. Pri čemu, kako nam se mijenja, koja nam se koordinata mijenja? Očigledno u ovom slučaju x, za razliku od z-a koji smo imali prethodno. A koordinata x nam se mijenja od početne do konačne, jel tako, vrijednosti. X u početnom položaju materijalne tačke ima vrijednost x0, a u konačnom položaju m1 ima vrijednost upravo x. I idemo da izintegralimo ovo ovdje. Šta će biti integral? Konstanta c, jel tako, odnosno minus c, a integralimo funkciju x dx. Rješenje tog integrala je
x na kvadrat polovina. I granice naše promjenljive su od x0 do x. Uvrštavamo ove granice. Znači, minus c pola, gornja, minus donja. Pa hajmo zbog ovog predznaka minus koji nam je ostao ispred zagrade da promijenimo redoslijed, jel tako, ovih oduzimanja u samoj zagradi, pa da napišemo da je u stvari rad sile opruzi polovina proizvoda krutosti i razlike deformacije opruge u početnom i konačnom položaju. Znači, ovo ovdje možemo napisati i kao neki priraštaj dužine opruge ili promjena dužine opruge u početnom položaju i promjena dužine opruge u konačnom položaju naše materijalne tačke. Tako da ovu možemo konačno napisati kao c polovina što množi delta L početno kvadrat minus delta L konačno na kvadrat. Promjena ili priraštaj dužine opruge u početnom, odnosno konačnom položaju tačke. I vidjet ćete da ćemo koristiti upravo ovaj konačni naš izraz i kad budemo rješavali zadatke u kojim će se kretanje materijalne tačke vršiti između ostalih podjelovanjem sile u opruzi. Znači, kad imamo tačku vezanu oprugom, uočit ćemo kakva je deformacija opruge u početnom položaju naše materijalne tačke, uočit ćemo kakva je deformacija opruge u konačnom položaju materijalne tačke i prosto primjenjujući ovaj izraz moći doći do praktično rada date sile u opruzi na zadatom pomjerenju tačke. I sila u opruzi je također konzervativna sila kao i sila teže. Znači, to da navedemo, Fc je konzervativna sila. Znači, sila u opruzi je konzervativna sila. Šta to znači? Njen rad ne zavisi od oblika putanje, niti od dužine putanje po kojoj se tačka kreće, nego isključivo zavisi, osim jeli krutosti opruge, od deformacije naše opruge. Kolika je deformacija opruge u početnom položaju i kolika je deformacija opruge u konačnom položaju tačke. A šta je između ta dva položaja, koji oblik putanje sa stanovišta veličine rada uopšte nije važno. Jeli? Dobro, i hajmo još kao primjer sile navesti i ovu silu trenja, znači rad sile trenja. Pri čemu odmah da naglasim, sila trenja nije konzervativna sila. Znači, kod sile trenja rad zavisi od dužine putanje i od oblika putanje. Pa evo ovako da uzmemo kao primjer, jeli, neku površinu po kojoj se kreće naša materijalna tačka od M0 do M1, pa evo onog trenutnog položaja M između ova dva konačna, između početnog i konačnog. Neka je ta naša površina nepokretna. Evo i uslovno Descartovih koordinata x, o, y, z. I hoćemo da kažemo da na ovu našu tačku M, tačnije na putanju tačke M u datom položaju, možemo postaviti tangentu, pa neka je smjer kretanja tačke određen ovim smjerom vektora brzine, koji znamo također leži na pravcu tangente, onda će sila trenja kao sila otpora koja se suprotstavlja kretanju tačke dejstvovati po pravcu, jel tako, kretanja, ali suprotno od smjera kretanja. Znači, sila trenja je uvijek usmjerena suprotno od brzine, a leži, jel tako, kao i vektor brzine na pravcu pomjeranja tačke. Evo, znači, sile trenja Fmi, koja je po definiciji proizvod koeficijenta trenja i one normalne komponente reakcije veze. Pa da prikažemo i tu normalnu komponentu. Evo je. A onda je rad sile trenja
pri pomiranju naše materijalne tačke od početnog do konačnog položaja integral od projekcije, jel tako, sile na pravac pomiranja, koja će u našem slučaju biti negativna, znači minus f mi, i puta ona elementarna dužina luka, u ovom slučaju možemo tako da naznačimo, pri čemu su granice integrala od m0 do m1. Znači minus mi puta n puta ds, i ovdje ćemo stati, jel, sa ovim zapisom, budući da u opštem slučaju, jel, ćemo taj integral ovako zabilježiti. Znači, za slučaj datog krivolinijskog kretanja. Dobro, znači uočimo, sila trenja nije konzervativna. Znači, njen rad zavisi i od dužine i od oblika putanje. I hajmo sad preći na definisanje zakona o promjeni kinetičke energije. Materijalne tačke. Zakon o promjeni kinetičke energije materijalne tačke. Šta sam ovo napisala? Koji je ovo zakon? Znamo, naučili smo osnovni zakon dinamike i to drugi Newtonov, jel tako, zakon. Znači, ishodište za definisanje zakona o promjeni kinetičke energije, vidite, drugi Newtonov zakon. Šta hoćemo da uradimo? Da projektujemo ovu našu vektorsku jednačinu drugog Newtonovog zakona na pravac pomjeranja naše materijalne tačke, znači na onaj pravac tangente. Šta dobijamo? S lijeve strane projekcija ubrzanja nije ništa drugo nego ono naše tangencijalno ubrzanje. A s desne strane jednačine šta imamo? Imamo, ako na tačku dejstvuje neki sistem sila, imat ćemo projekciju tih sila na pravac tangente. Pri čemu sila u opštem slučaju može biti od 1 do n. A naše tangencijalno ubrzanje nije ništa drugo nego po definiciji izvod brzine po vremenu. Znači, tangencijalno ubrzanje je izvod brzine tačke po vremenu. Pri čemu ovaj izvod možemo napisati i kao dv po ds puta ds po dt. I sada ubacimo ovu desnu stranu jednačine u smislu sume projekcije sila. I da se fokusiramo malo na ovaj ovdje naš izvod. ds po dt, šta je to pri krivolinijskom kretanju tačke po nekom zakonu kretanja tačke po luku s? Šta je ds po dt? Ništa drugo nego brzina tačke. Znači, sjetite se definisanja brzine tačke u prirodnom koordinatnom sistemu. Rekli smo, ako se tačka kreće po zakonu s jednako s u t, njena brzina je ništa drugo nego ds po dt. Što znači da sad ovaj ovdje izraz možemo pisati kao masa puta ova brzina puta diferencijal brzine. A hajmo praktično shvatiti da i lijevu i desnu stranu jednačine množimo sa ovim diferencijalom, odnosno lučnom koordinatom, tako da dobijamo FIT puta DS praktično s desne strane jednačine. I imamo, jeli, jednu diferencijalnu jednakost s lijeve strane MVDV, s desne strane suma proizvoda FI tangencijalno puta DS. Na šta vam već ovo miriši? Na rad, jel tako? Znači, ovo ništa drugo nego ne onaj rad kojeg smo prethodno definisali, projekcija sile na pravac tangente puta elementarno pomjeranje. A ovaj ovdje diferencijal u stvari možemo, naravno, ukoliko uzmemo
odnosno imamo na umu da je masa tačke konstantna, je li tako, vrijednosti, da se ne mijenja, ovo s lijeve strane možemo da zabilježimo kao diferencijal od funkcije mv kvadrat polovina. Pogledajmo, evo, najprije ti malo da se pozabavimo. Čemu bi bio jednak ovaj diferencijal ako je masa konstantna? Bio bi, je li, masa puta 2v kroz 2 puta dv. Očigledno, ako dvojke pokratimo, imat ćemo mvdv. To je ovo od čega smo, je li tako, i počeli. Znači, izraz lijeve strane možemo da zabilježimo kao ovaj diferencijal. Znači, naša jednačina, ova ovdje, će u stvari biti d od mv kvadrat polovina da je jednako sumi fi tangencijalno puta ds. I evo veličina, kao što rekao smo, koje smo već definisali, koje znamo. Šta nam je u stvari ovo što imamo u zagradi? Ništa drugo nego izraz za kinetičku energiju materijalne tačke s kojim smo počeli ono naše današnje izlaganje. Znači, ovo ovdje je kinetička energija, a sa desne strane jednačine šta imamo? Ništa drugo nego elementarni rad neke praktično i te sile. Što znači da smo zapisali da je diferencijal kinetičke energije upravo jednak sumi elementarnih radova sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku i kojih može biti od 1 do n. Znači, s desne strane imamo sumu elementarnih radova. Suma, ovo je elementarni rad, ovo je znači diferencijal kinetičke energije. I evo zakona o promjeni kinetičke energije u diferencijalnom obliku. Znači, diferencijalni oblik zakona o promjeni kinetičke energije materijalne tačke. Znači, diferencijalni oblik zakona o promjeni kinetičke energije materijalne tačke. Šta bi u stvari ovaj izraz govorio? Da je priraštaj kinetičke energije materijalne tačke na elementarnom pomjeranju, jer je tako ovo ds, ono naše elementarno pomjeranje, upravo jednak sumi elementarnih radova koje izvrše sile, koje dejstvuju na tu našu materijalnu tačku, na datom elementarnom pomjeranju ds. Znači, priraštaj kinetičke energije ili promjena kinetičke energije na elementarnom pomjeranju jednaka sumi elementarnih radova sila ili sumi radova koji izvrše sile koji dejstvuju na tačku na datom elementarnom pomjeranju. Ako je ovo diferencijalni oblik zakona, onda njegovim integraljevanjem dolazimo do one forme ili oblika zakona koji zovemo konačni ili integralni oblik. Pa hajmo to znači da uradimo. Možemo se recimo fokusirati na ovaj prethodni izraz koji smo imali jer su potpuno, jel tako, ravnopravne. Znači, imat ćemo integral od d mv kvadrat polovina da je jednak praktično sumi integrala od fi tangencijalno ds, pri čemu se pomjeranje naše tačke vrši od položaja m0 do m1, a brzina se pri datom pomjeranju mijenja od neke vrijednosti v do neke vrijednosti v1. Jer položaju tačke m0 odgovara početna brzina v0. Položaju tačke m1 odgovara neka brzina v1. Znači, ovdje ćemo imati mv1 kvadrat polovina, gornja granica našeg integrala, minus mv0 kvadrat polovina, da je jednako sumi radova sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku pri pomjeranju od položaja m0 do položaja m1. I evo zakona o promjeni kinetičke energije u konačnom ili integralnom obliku. Znači, zakon o promjeni kinetičke energije materijalne tačke u
u konačnom ili, evo da navedemo u zagradi, integralnom obliku. Šta bi rekao ovaj integralni oblik? Znači, pri konačnom pomjeranju materijalne tačke od nekog početnog položaja M0 do konačnog položaja M1, promjena kinetičke energije upravo je jednaka sumi radova koje izvrše sile koje dejstvuju na tu materijalnu tačku na datom konačnom pomjeranju. U principu, sve nam piše o takvu jednačini. Ne morate tu formulaciju zakona na neki način da učite na pamet. Tu vrstu preciznosti ovdje ne insistiramo na toj vrsti preciznosti ali u samom iskazu ove naše matematičke formulacije, jer u principu sve nam piše. Znamo da govorimo o konačnom pomjeranju, pa kažemo da će na datom konačnom pomjeranju tačke razlika kinetičkih energija. Ovo ovdje nije ništa drugo nego, je li tako, EK1 minus EK0. I ovako možemo zabilježiti. Upravo ćemo ovako koristiti u zadacima kad budemo rješavali zadatke. Znači, razlika kinetičkih energija u konačnom i početnom položaju jednaka sumi radova koje izvrše sile. Znači, sumi radova koje izvrše sile. Može ovako. FI. Na datom konačnom pomjeranju naše materijalne tačke. Dobro upamtite ovu razliku koja je, jel tako, koja je veličina na mjestu praktično umanjenika, a koja je veličina na mjestu umanjioca. Umanjenik umanjila se, jel tako? Nije isto ako napišemo EK0 manje EK1, jer to više nije zakon o promjeni kinetičke energije. Zašto ovo govorim? Dešava se praktično u onim našim pismenim provjerama znanja da iz neznanja, brzine ili već nekog trećeg razloga se ne napiše odgovarajuća forma zakona o promjeni kinetičke energije. Ali onda to više i nije zakon o promjeni kinetičke energije. Tačno se zna šta od čega oduzimamo. Ukoliko pogrešimo, ni rezultat nam naravno neće biti dobar. Imajte to na umu, znači da se ta greška ne pravi. Evo, toliko za danas.